Dobro večer, poštovani gledalci, pratite dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da pred nama nisu laki dani po pitanju članstva Prištine u Savetu Evrope, Ujedinjenih nacija i žestokih pritisaka iz Evrope i sveta. Vladika Raško-Prizrenski Teodosije rekao da je veoma važno da Srpska pravoslavna crkva sa svojim svetinjama opstane na Kosovu. Pre 83 godine Treći Rajh je napao Kraljevinu Jugoslaviju. U vazdušnim udarima nacističke Nemačke na Beograd grad je razoren i poginulo je više hiljada ljudi. Sjedinjene Američke Države i Iran stavili su oružane snage u stanje povišene pripravnosti zbog iranske pretnje osvetom za napad na Damask. Vreme sutra pretežno sunčano. Popodne se očekuje retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska. Najviša temperatura do 28 stepeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da su neki pokušali pre odluke Parlamentarne skupštine Saveta Evrope o članstvu Kosova da sve završe, ali da je to sprečeno. Istakao je da ta borba za državu traje i da će biti nastavljena. On je dodao da sutra putuje u Pariz, gde ga očekuju važni sastanci i za nas, i za Savet Evrope, i za Ujedinjene nacije. Pred nama su nelaki dani po pitanju odluka vezanih za članstvo Prištine u Savetu Evrope, do Ujedinjenih nacija, žestokih pritisaka iz regiona Evrope i sveta po tom pitanju. Ali zemlja mora da se razvija, zemlja mora da ide napred. I to nije pitanje političkih sujeta, partijskih razlika, već je pitanje možemo li da uradimo nešto za svoju zemlju. Juče su već neki pokušali pre odluke Parlamentarne skupštine Saveta Evrope da završe stvari u Savetu Evrope. Zahvaljujući intervenciji dve zemlje to se nije dogodilo, ali hoću samo da vam kažem da ta borba već traje i da ćemo sa tim nastaviti. Ponoš navija za slabu Srbiju, koju bi na tacni predao Kurtiju, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, reagujući tako na izjavu Zdravka Ponoša da je formiranje državnog tima koji treba da zaustavi ulazak Kosova u Savet Evrope farsa i bacanje prašine u oči građanima Srbije. Pre će biti da je NATO Ponošu Kurti u srcu. Zna on vrlo dobro da bez ekonomski jake Srbije nema ni pomoći za naš narod na Kosovu, naveo je Petković. Viši naučni saradnik u Institutu za međunarodnu politiku Dušan Proroković izjavio je da nove najave kosovskog premijera Aljbina Kurtija da se protiv Srbije priprema tužba za genocid i ratne zločine pokazuju da on i dalje živi u prošlosti i da sem lobista u Vašingtonu ili kod nekih evropskih komesara na tu temu neće imati sagovornika u međunarodnoj zajednici. Kakav genocid, kakvi bakrači. U tom kontekstu rekao bih čak i kakav Savet Evrope, kakvi bakrači. Prosto to je prevaziđena međunarodna organizacija koja nije postigla svoj cilj. Iz te međunarodne organizacije već su istupili Rusija i Belorusija. Turska je suspendovala čitav niz rezolucija ili ih ne primenjuje. Tako da vrlo teško je da Savet Evrope ostvaruje ono što je postavio kao svoj cilj pre 25 godina, što se pre svega ticalo postsovjetskog prostora. I zbog tog smanjivanja značaja Saveta Evrope, Kurti ne može da to koristi kao platformu za tužbe ili bilo kakve druge inicijative, a i to je do te mere deplasirana tema. Ne znam čiju će pažnju, čiju će pozornost u međunarodnoj zajednici uopšte privući. Mi čak tu ne treba više ni da se bavimo tim pitanjima šta je genocid, koliko je ljudi ubijeno, stradalo, šta je bilo. Jer prosto mislim da on neće imati sagovornike za tu stvar u nekoj široj međunarodnoj zajednici. Može on o tome da razgovara sa svojim lobistima u Vašingtonu ili sa nekim evropskim komesarima, ali stvar se tu završava i suštinski ne menja bilo šta. Advokat Toma Fila, komentarišući poslednje poruke premijera Kurtija da se radi na tužbi za ratne zločine i genocid Srbije i da tužilaštvo treba da maksimalno radi na procesuiranju i kažnjavanju odgovornih za ratne zločine tokom rata, kaže da je delom reč o predizbornoj retorici. Priča o genocidu je nemoguća, ali predstoji izbori pa verovatno pojačava narativ koji inače upotrebljava ne bi li pribavio što više glasača, kaže Fila. Upozorava da je reč o porukama koje su otvoreno za zastrašivanje Srbije
srpske zajednice, posebno onih koji bi da se vrate ili traže svoju imovinu. Vladika Raško-Prizrenski Teodosije izjavio je da je veoma važno da Srpska pravoslavna crkva sa svojim svetinjama opstane na Kosovo kako bi očuvali svoj identitet i nasleđ, istakavši da je bitno da u hramovima bude što više vernika. Vladika je poručio da ne treba da dozvolimo da nas neko učini drugačijim nego što jesmo. Eparhija Raško-Prizrenska radi na obnovi oštećenih starih srpskih crkava i vraćanju liturgijskog života u sve svetinje Srpske pravoslavne crkve i sredine u kojima žive Srbi na Kosovu. Ne možemo da biramo uslove u kojima živimo, ne možemo da utičemo na geopolitičke promene koje se dešavaju i u svetu i kod nas, ali ono što možemo da činimo i što smo dužni jeste da odgovorimo na sve izazove, sva pitanja i sve ono što se danas dešava i što nas okružuje. Ono što znamo i čemu težimo jeste da i u našem vremenu opstanemo na ovim svetim prostorima. Crkva da bude živa, da bude aktivna, da naše crkve, manastiri budu u funkciji liturgijskoj pre svega, jer molitva i sveta liturgija na čine da budemo ono što smo stalno bili i što treba da budemo. Na prvom mestu da sačuvamo naše biće, naše postojane, naš identitet, da ne dozvolimo da nas neko učini drugačijim nego što jesmo, a našim životom i boravkom na svetim mestima, u manastirima i u ovim našim sredinama gdje ljudi žive, mi činimo da Kosovo, može se reći, da i danas je naše, da je ono naše nasljedstvo, ali i ono što je za nas najvažnije, da se čuje danas i srpski jezik, da se čuje i molitva u našim svetinjama, da se čuje i dečiji plač u sredinama gdje žive Srbi, jednostavno da se vodi život dostojan koliko toliko čoveka. Pripadnici tima za nadzor i vezu američkog fora iskoristili su posetu manastiru Draganac za celodnevnu pomoć brati i manastira u sređivanju prilaza. Bila je ovo još jedna prilika za bliže upoznavanje i za zajedničku brigu o verskom i kulturnom objektu Srpske pravoslavne crkve, naveli su u ovom manastiru. U pitanju je jedini živi manastir na istoku Kosova i meštani ga nazivaju svojim duhovnim svetionikom. Bombardovanjem Beograda 6. aprila 1941. godine počeo je napad Trećeg Rajha na Kraljevinu Jugoslaviju. Objave rata nije bilo. U vazdušnim udarima nacističke Nemačke na Beograd grad je razoren i poginulo je više hiljada ljudi. Život za odbranu grada dalo je 11 pilota koji su se zajedno sa ostalim jugoslovenskim vazduhoplovcima hrabro suprotstavili. Povod je bio martovski puč kojim je zbog pristupanja Trojnom paktu sa čela Kraljevine Jugoslavije svrgnuto tročlano kraljevsko namjesništvo predvođeno knezom Pavlom Karađorđevićem. Vesti iz sveta. Sjedinjene Američke Države i Iran stavili su oružane snage u stanje povišene pripravnosti, čime je ionako napeta situacija na Bliskom istoku dovedena u stanje ključanja. Razlog novim napetostima su iranske pretnje osvetom za ubistvo trojice generala Republikanske garde u izraelskom napadu na Damask. Izrael i SAD su uvereni da se Iran sprema da uzvrati napad na Izrael posle udara na konzulat Irana u Damasku. Prema tvrdnjama Pentagona, SAD su prikupile obaveštene podatke da Teheran planira napad koji bi uključivao roj bespilotnih letilica Shahed i krstareće rakete. Zvaničnici Sjedinjenih Država nisu naveli precizno ni mesto odakle bi Iran napao, ni ciljeve, kao ni vreme kada bi napad bio izvršen. U Teheranu je održana javna sahrana za 7 pripadnika IRGC ubijenih u izraelskom napadu na diplomatsko predstavništvo Irana u Damasku. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres navodi da je tokom izraelske akcije ubijeno 196 humanitarnih radnika.
Želimo da znamo zašto, podcrtava Guterres. Generalni sekretar se nada da će Izrael brzo i efikasno povećati pristup pomoći Gazi, opisujući situaciju u tom regionu apsolutno očajnom. Izrael je odobrio ponovno otvaranje prelaza Erez u severnoj Gazi i privremeno korišćenje luke Ašdod u južnom Izraelu, nakon što je američki predsjednik Joseph Biden naveo da bi se mogla promijeniti politika SAD-a prema Izraelu. Humanitarna organizacija Svjetska centralna kuhinja traži formiranje nezavisne komisije za istragu ubistva njenih radnika u izraelskom vazdušnom napadu u Gazi. Ističu da izraelska vojska ne može verodostojno da istražuje sopstvenu grešku. Portparol Bele kuće za nacionalnu bezbednost John Kirby izjavio je da Sjedinjene Američke Države ne planiraju da sprovedu nezavisnu istragu o izraelskom napadu na Svjetsku centralnu kuhinju u Gazi, u kojoj je ubijeno 7 humanitarnih radnika. Glavna obaveštajna uprava Ukrajine saopštila je da je dignut u vazduh naftovod u Azovu u ruskoj Rostovskoj oblasti. Ruske trupe navode da su pogodile pet ukrajinskih čamaca u pokušaju da se približe levoj obali Dnjepra. U ruskom napadu šahidima na Harkov poginulo je 6 osoba, ranjeno je 10. Šahidima je gađana Zaporoška i Kijevska oblast. Širom Ukrajine tokom dana bila je proglašena uzbuna za vazdušni napad. Avijacija Poljske i savezničkih zemalja podignuta je zbog intenzivnih akcija Rusije u Ukrajini, javlja operativna komanda oruženih snaga Poljske. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da NATO neće da šalje trupe u Ukrajinu. NATO nema planova za raspoređivanje trupa u Ukrajini, a ukrajinska vlada nije postavila takav zahtev, rekao je Stoltenberg na konferenciji za novinare u Briselu nakon sastanka ministara spoljnih poslova zemalja Alijanse. On je pozdravio nastavak podrške saveznika koji uključuje najavu 600 miliona evra nemačke pomoći za artiljeriju, 10.000 dronova iz Velike Britanije i još rakete i oklopnih vozila iz Francuske, kao i novi paket pomoći iz Finske vredan 188 miliona evra, napominjući da NATO treba da učini još više i podršku postavi na još čvršću i trajniju osnovu. U međuvremenu Putinova nova pruga u Ukrajini izgrađena kao kopnena alternativa mostu preko Kerčkog Moreuza skoro je spremna. Puštanje u rad ove železničke veze moglo bi da predstavlja ozbiljan problem za Kijev, upozorio je Kiril Budanov, šef Ukrajinske odbrambene obaveštene službe. Nasilni napadi na Ukrajinu u posljednje 3 nedelje deo su priprema za veliku rusku ofanzivu, rekao je šef kabineta ukrajinskog predsjednika Andrij Jermak. On očekuje da će glavna meta napada verovatno biti grad Harkov na severoistoku zemlje, drugi po veličini grad u Ukrajini. Sudija Juan Merchan, koji nadgleda 15 slučajeva koji se vode protiv bivšeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa, saopštio je da je blokiran sudski poziv za koji Trump zahteva da se pošalje medijskoj kući NBC zbog nedavnog dokumentarca o navodnoj povezanosti njega i porno zvezde Stormy Daniels. Trump je optužen da je navodno prikrio informaciju da je advokat Michael Cohen platio $130.000 Daniels, da ne govori o njihovom navodnom odnosu. Republikanski predsjednički kandidat izjasnio se da nije kriv i negirao je bilo kakav susret te vrste sa Daniels. Ukoliko ostanete sa nama do kraja emisije, između ostalog možete pogledati. Kvalitetni i ukusni proizvodi od voća i povrća koje proizvodi zemljoradička zadruga Zubin Potok veoma su traženi na tržištu Evropske unije. OFK DIF iz Kosovske Mitrovice osvajač je međunarodnog turnira održanog u Paraliji. Vreme sutra pretežno sunčano, popodne očekuje se retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska, najviša temperatura do 28 stepeni. Sada već više od decenije, od kako zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju imaju hladnjaču, organski, kvalitetni i ukusni proizvodi od voća i povrća koje proizvede zemljoradnička zadruga Zubin Potok, lako nađu put do potrošača kako kod nas, tako i u zemljama Evropske unije. Poslednjih 12 godina, otkako posjeduje hladnjaču, osnovna delatnost zemljoradničke zadruge Zubin Potok je prerada voća i povrća. Prvi deo hladnjače koji smo počeli da gradimo, to je bilo pre 12 godina, 2012. Ovaj deo ovde u kome smo sada, to je topla prerada, on je pre 6 godina
i od tada radimo ovde, kao što vidite, u jednoj izdvojenoj celini. Ovde se radi proizvodnja soka, pasterizacija povrća, voća i sve što treba da se radi na plusnom režimu. A ono što se radi na minusnom režimu, gde je prerada i tu ne sme temperatura više da bude od plus 3, a u svim komorama je minusna. Ovih dana posla ima dosta. Prerađuje se malina na dve trake, a radnici rade punom parom i ne žale se. Mi ovde prebiramo što je kvarno, što ima klekicu, peteljkicu, tako da sve čist proizvod ide dole u paketima. Da li je teško raditi ovo? Pa nije. Radimo stalno, ima i voće i povrće, tako da smo mi zadovoljni, mislim, i direktno sa nama. A šta sada trenutno radite? Trenutno radimo malinu na traku. Znači, prebiramo da bude prva klasa, to je trenutno sada tako. Da li je to težak, naporan posao? Pa nije. Malo je hladno, ali nije strašno možno. Radim skoro godinu i po dana, pa znate šta, hladno jeste, da se razumemo. Mi boljih uslova nemamo, niko neće da nas zaposli, zato smo došli da ovde da zaradimo neke dinare. U zemljoradničkoj zadruzi mogu se pohvaliti bogatom paletom kvalitetnih ukusnih i organskih proizvoda. Radili smo cveklu, pasterizaciju cvekle, kornišona, paprike, ove mešane salate. Kažem, tu mešanu salatu smo bukvalno radili da bi čoveku spasili to proizvoda što može da se spasi. Zatim ostavili smo deo pečurke, lisičarka i vrganj, gde ćemo raditi paštetu, međutim, mi smo već tu pokušavali nekoliko receptura, ali nismo zadovoljni kvalitetom i nećemo to raditi dok ne doteramo kvalitet da bude baš vrhunski. Problem nam je sir koji smo radili u maslinovom ulju, je fantastičan i cenjen na inostranom tržištu. Većinu svojih proizvoda izvoze u inostranstvo, a potražnja je odlična. Jedna od najznačajnijih i najmnogobrojnijih takmičarskih manifestacija koja okuplja ljubitelje poezije i lepo govorenja stihova je Smotra pesniče naroda mog. U Domu kulture u Gračanici održana je okružna smotra recitatora na kojoj su izabrani predstavnici za republičko takmičenje u Valjevu. Nakon održanih opštinskih smotri i recitatora, Kulturno-prosvetna zajednica organizovala je okružnu smotru koja je okupila učenike iz svih škola koje pripadaju Kosovskom okrugu. Sa velikim zadovoljstvom možemo istaći da naši učenici postižu veoma značajne rezultate, kao što je prošle godine bilo da je naša jedna od učenica bila prva na republičkoj smotri, takođe i pretprošle godine u kategoriji starih uzrasta i zato evo ovu manifestaciju s ponosom proglašavamo stvarno jednom od najuspešnijih manifestacija uopšte na prostorima Kosova i Metohije koje se održava tradicionalno. Smotra recitatora okupila je decu od 1. do 4. i od 5. do 8. razreda osnovnih škola i srednjih škola koju su za ovo takmičenje pripremili profesori srpskog jezika i književnosti. Među odabranima iz svih škola pobedili su oni koji su ostavili najjači utisak na publiku i žiri. Nekako uvek kada se nađemo u ovakvim žirijima je vrlo nije prijatno iskustvo zato što se ocenjuje nečiji trud i rad, oni su se svi zaista trudili i radili i oni sami i sa svojim mentorima, pa iz toga naravno uvek nekako teško izdvojiti neke koji su se ipak malo više trudili. Evo ove godine idem sa prvakom, to je Bogdan Petković i dete je talentovano, malo rad učiteljice, više rad učenika i zasluga učenika i eto dobrih rezultata. Ja sam Bogdan Petković iz Ugljara, osnovna škola Ugljara. Pesma se zove Meni je mene žao, već dva puta sam osvojio prvo mesto, ovo mi je po drugi put. Jako sam ponosna što sam baš ja dobila priliku da predstavljam Gračanicu u Valjevu i eto, to je to. Ovo nije prvi put kao što kažete, ali eto, ja se nadam da ću, za razliku od prošle godine, ove godine stvarno, da ću imati dobar plasman i da ću pre svega otići, pošto sam prošle godine bila sprečena, ali eto.
Pobednik u kategoriji do četvrtog razreda je Bogdan Petković iz Ugljara, u kategoriji od petog do osmog razreda Jelena Popović iz Gračanice, a u kategoriji srednjoškolskog uzrasta Marko Nikolić iz Štrpca. Najbolji na smotri recitatora predstavljaće naš okrug na republičkom takmičenju koje će biti održano u Valjevu. Projekcija filma Za danas toliko biće prikazana u sredu 10. aprila u prostorijama Mitrovačkog dvora u Kosovskoj Mitrovici. Film je bajka o srećnim ljudima, prikazuje porodičnu ljubav i vezanost brata i sestre, pruža radost za životom i oslikava lepšu stranu stvarnosti. Projekcija počinje u 19:30. Organizator je Kulturni centar Dragica Žarković, a pokrovitelj privremeni organ opštine Kosovska Mitrovica. Selektor ženske rukometne reprezentacije Uroš Bregar rekao je uoči odlučujuće utakmice u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo protiv Turske da su dobre igre nacionalnog tima iz prethodnih utakmica razlog za optimizam. Ženska rukometna reprezentacija Srbije odigraće u nedelju od 18 časova u Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani odlučujuću utakmicu u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo protiv selekcije Turske. Selekciji Srbije je dovoljan bod u duelu sa Turskom da se plasira na šampionat Evrope zajedno sa Crnom Gorom, prvo plasiranom iz grupe 6. Najbolji teniser sveta Novak Đoković saznao je potencijalne rivale na Mastersu u Monte Carlu. Srpski predstavnik neće imati lak posao, budući da se na njegovoj strani nalazi veliki broj tenisera kojima je jača podloga. U trećem kolu ga čekaju Taylor Fritz ili Lorenzo Musetti, a oba tenisera su dobra na šljaci, pa bi Đoković već ovdje mogao imati težak meč. U četvrtfinalu Novak bi mogao da igra protiv Aleksa Deminora ili Andreja Rubljova, dok bi ga u potencijalnom polufinalu čekali Kasper Rud ili Carlos Alcaraz. Najveći favoriti na drugoj strani žreba su Jannik Sinner, Aleksandar Zverev i Daniil Medvedev. Specijalne pozivnice za turnir dobili su Mateo Berrettini, Gael Monfils i Stan Wawrinka. Cicibani omladinskog fudbalskog kluba DIF generacije 2014 osvajači su međunarodnog turnira u Paraliji, gde je bilo preko 80 ekipa iz 7 država – Grčke, Bugarske, Crne Gore, Makedonije, Malte, Kipra i Srbije. Cvetnić, Jokić, Drobac, Miljković, Ratković, Lazić, Memović, Gvozdović, Cvetnić i Adžić – su odigrali 6 utakmica i imali isto toliko pobjeda. Turnir je održan u periodu od 2. do 5. aprila. Difovci ne staju, sljedeće nedelje u Kragujevcu očekuje ih završnica mini-maxi lige za prvaka Srbije, gdje će biti jedini predstavnici sa Kosova, poručuju iz uprave kluba. Drugog dana vikenda u većini mesta preovlađivaće sunčano ili umereno oblačno vreme. Početkom nove radne sedmice letnje temperature, najviša dnevna do 31 stepen. U nedelju pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 6 do 14, a najviša od 27 do 31 stepen. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren, jugoistočni, u košovskom području umeren i jak. Najniža temperatura od 7 do 15, a najviša od 27 do 30 stepeni. U utorak pretežno sunčano i toplo, vetar slab do umeren jugoistočni, u košovskom području umeren i jak. Najniža temperatura od 9 do 16, a najviša od 27 do 30 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Poremeće sna i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Da se podsjetimo još jednom najvažnijih vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio da pred nama nisu laki dani po pitanju članstva Prištine u Savetu Evrope, Ujedinjenih nacija i žestokih pritisaka iz Evrope i sveta. Vladika Raško-Prizrenski Teodosije je rekao da je veoma važno da Srpska pravoslavna crkva sa svojim svetinjama opstane na Kosovu. Pre 83 godine Treći Rajh je napao Kraljevinu Jugoslaviju. U vazdušnim udarima nacističke Nemačke na Beograd, grad je razoren i poginulo je više hiljada ljudi. Sjedinjene Američke Države i Iran stavili su oružane snage u stanje povišene pripravnosti zbog iranske pretnje osvetom za napad na Damask.
Vreme sutra pretežno sunčano, popodne se očekuje retka pojava kratkotrajne kiše ili pljuska, najviša temperatura do 28 stepeni. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i prijatno večer.